Roditelji beba rođenih 1. i 14. januara od grada će u buduće dobijati novčani iznos od 20.000 dinara na osnovu izmjenjene odluke o pravu na pomoć nezaposlenim porodiljama koji je danas usvojilo gradsko veće. Ove godine sredstva su dodeljena za 3 porodilje. Ceo postupak sprovodit će uprava, znači porodilje neće podnositi nikakve zahtjeve, nego će uprava rešavati po službenoj dužnosti i organizovati davanja ove novčane naknade porodiljama. Ove godine je bilo ukupno 3 dece koje su rođene na te dane, a u buduće sva deca koje budu rođene 1. i 14. dobijat će ove iznose. Pored ovoga i dalje će ostati obaveza grada da svim nezaposlenim porodiljama do navršene 1. godine deteta isplaćuje 10.000 dinara mesečno. To pravo je u 2012. godini koristilo 282 nezaposlene porodilje. Od toga je 116 sa seoskog područja. Znači i one naše priče kako da zaustavimo migraciju sa sela, kako da podignemo natalitet, one se samo moraju konkretno i operacionalno realizovati. Znači 116 porodilja nezaposlenih sa sela je primilo tu pomoć i imamo u 2012. godini da je 56 dece više rođeno nego u 2011. 700 pa 756, 8%. Znači u Srbiji kada je to jedan od najvećih problema, problem nataliteta, kada svugde imamo negativa, mi smo 8% povećali natalitet u 2012. godini. Mi smo danas isplatili naknadu za januar 2.514.000 dobilo 258 porodilja. I verovatno ćemo morati u rebalansu da obezbedimo i dodatna sredstva, jer smo predvideli 20 miliona, ali to ćemo raditi zaista sa velikim zadovoljstvom i srećom da možemo, znači da damo značajan doprinos da se taj problem Valjevu, pa se nadam i celoj Srbiji bolje rešava. Kada je reč o selu, neće samo ta pomoć nezaposlenim porodiljama zaustaviti migraciju, mi moramo paralelno sa tim da radimo poboljšanje ukupnog ekonomskog položaja mladih ljudi na selu, kroz subvencije za poljoprivredu smo opredelili 20 miliona, moramo ih namjenski iskoristiti, svake godine ćemo to povećavati, a također ćemo i značajne sredstva ulagati za poboljšanje komunalne i društvene infrastrukture na selu. Ali hoću da kažem da je ova odluka zaista važna, da je dala rezultata i da ćemo nastaviti dalje sa njenim i ažuriranjem i razmišljat ćemo i drugim odlukama i rješenjima koja će imati pozitiv efekat na ukupna demografska i sva druga društvena, ekonomska i socijalna kretanja u našem gradu. Gradsko veće donelo je danas i odluke o prihvatanju ugovora o konstituisanju službenosti koji će grad zaključiti sa preduzećem ABC Test, a odbijene su sve žalbe na rješenja odeljenja za utvrđivanje, naplatu i kontrolu izvornih prihoda.